Mi smatramo da to univerzitetsko povezivanje može značajno da doprinese razvoju odnosa i da pomogne i Srbiji i Americi i zato pokušavamo da kroz seriju razgovora rasvetlimo sve moguće uglove i damo sve moguće opcije. Jedna od bitnih stvari koje pokušavamo da kao model prenesemo iz Amerike u Srbiju, to je povezivanje univerziteta i privrede. O tome ste govorili i pomenuli ste da vi imate biznis inkubator u okviru UCR-a. Da kažem, spomenuo sam, mi sponzorišemo doktorske studente kako? Pa dobijemo novac iz privrede, dobijemo novac, ne dobijemo. Borimo se za novac iz privrede, borimo se za novac od vlade. Tako da imamo puno istraživačkih projekata koji su sponzorisani iz industrije. Također mi održavamo kontakt sa našim diplomcima koji su u industriji, jel? I oni nam naravno pomognu kada industriji treba neka pomoć, treba istraživački projekat, oni usmere te projekte ka nama. I naravno kad im trebaju novi zaposleni, mi im preporučujemo naše diplomce, tako da imamo jako dobre uzajamne odnose. Ali saradnja sa privredom u Americi nije samo sponzorstvo naših istraživačkih projekata. Ja. Da bi mi održali našu akreditaciju, so-called ABET akreditacija, mi moramo svake godine da imamo sastanak sa našim industrijskim Board of Advisors, Industrial Board of Advisors. I svake godine mi mora da demonstriramo da se mi konsultujemo sa industrijom, da mi u stvari predajemo ono što njima treba. Ako to ne možemo da dokažemo, onda možemo da izgubimo akreditaciju. I to je u stvari jako dobro, jer studenti se vrlo često bune, previše teorije, premalo prakse, previše prakse, premalo teorije. I onda i mi pokažemo naše sastanke sa našim Board of Advisors iz industrije. Oni hoće to znanje i zato mi predajemo i onda mi pokažemo koje su kompanije u našem Board of Advisors i onda se studenti više ne bune i shvate da to je to što industrija traži. Tako da mi, pored istraživanja, mi organizujemo naša predavanja u saradnji, materijal koji mi predajemo u saradnji sa industrijom.